Kina je danas saopštila da će preduzeti sve neophodne mere da zaštiti svoje institucije i preduzeća nakon što je američki senat usvojio novi zakon o zabrani uvoza iz kineskog regiona Xinjiang, osim ako preduzeća mogu da dokažu da u njihovom procesu proizvodnje nema prinudnog rada. Portparol kineskog ministarstva spoljnih poslova Wang Wenbin je izjavio da mera američkih vlasti usvojena juče govori da Sjedinjene Američke Države nemaju skrupula u pogledu blaćenja Kine na svaki mogući način, prenosi agencija AP. Pomenute akcije ozbiljno potkopavaju principe tržišne ekonomije, međunarodna ekonomska i trgovinska pravila i ozbiljno štete interesima kineskih institucija i preduzeća, izjavio je Wang novinarima na dnevnoj konferenciji za novinare. Naveo je da Kina žali zbog takvih akcija i pozvao Sjedinjene Američke Države da odmah isprave svoju grešku. Kina će preduzeti sve neophodne mere da odlučno zaštiti legitimna prava i interese kineskih institucija i preduzeća, poručio je Wang. Najnovi zakon Sjedinjenih Američkih Država je posljednji u nizu kojim se pooštravaju američke kaznene mere zbog navodne zloupotrebe etničkih i verskih manjina u tom zapadnom kineskom regionu, a posebno muslimanskih Ujgura.